Preduzeće Spektar Drink zapošljava oko 100 radnika, a sirovinu nabavlja pretežno od domaćih poljoprivrednika. Proizvodni pogon u Patkovači ovog preduzeća danas je obišao gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić. Mi smo bili danas u posjeti jednom našem privredniku, jednom čovjeku koji zapošljava 100 radnika. Ono što je potpuno bitnije i ono što je sigurno najveća vrijednost svega ovoga, da ovaj čovjek radi više od 10 godina, da zapošljava 100 radnika, ali još bitnije od toga je da su poljoprivredni proizvodi koje uzima iz Sembirije. Saradnje gradske uprave sa privrednicima i konkretno sa Spektar Drinkom uvijek je bila na visokom nivou, istakao je direktor ovog preduzeća Đorđe Slavinjak. U prethodnom periodu smo imali i lično dobru saradnju i saradnju kroz Privredni savjet grada Bijeljine, koji je formiran prije 3 godine sa ciljem da se stvori jedna živa komunikacija i veza između gradske uprave i privrednika. Ja mislim da je taj projekat dosta uspješan, da je unaprijedio naše međusobne odnose, a evidentno je kroz sav naš rad da su bili rezultati koji su doprinijeli razvoju grada Bijeljine. U narednom periodu planirano je intenziviranje saradnje grada i domaćih privrednika.